Došli su brojni hadisi koji govore o stidu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "El haya min el iman." Kaže stid je od imana. Stid je znači jedan dio, jedan ogranak čega? Jedan ogranak iman. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "El haya khairun kullu." Kaže stid je svako dobro. U stidu nema nego dobro. Osim Allahu, dragi, tamo gdje stid uskraćuje čovjekovo osnovno pravo kada je u pitanju njegova vjera. Pa da kaže, ja se stidim sjediti negdje da se poučim islamu. Ja se stidim otići na džumu namaz sa ljudima da zajedno klanjam. Nema tog stida. Jer kao kaže Ajša radijallahu ta'ala kod muslima u sahiju, kaže, Allah se smilova ensarikama, nije ih stid spriječio da se pouče svoje vjeri. Žena nema gdje naučiti. I nema mogućnost da pita ženu, treba pitati muškarca. Kaže, ja se stidim i neću pitati, neću učiti. Ti si griješna. Ti moraš pitati. Ti nisi bolja od sahabijki koje su pitale ashabe o pitanjima svoje vjere. Pa je časkanje i pričanje jedno, bespotrebno, a da se čovjek pouči svoje vjere, to je potpuno druga stvar.